Ukupna površina fabrike Yazaki u Šapcu iznosi 30.000 metara kvadratnih, a u njenom skopu nalazi se osim proizvodnog pogona, magacin, trening centar za obuku kao i kancelarije. U sastavnom delu fabrike nalaze se i kantina kao i ambulanta koja će biti opremljena do kraja septembra kada se očekuje zvanično otvaranje fabrike Yazaki u Šapcu. Prve dve proizvodne linije počele su sa radom u toku juna kada je otvoren i trening centar za obuku zaposlenih. U našem poslovanju proces obuke je jedna od ključnih stavki, radimo trening i obuku operatera po univerzalnim Yazaki standardima. U okviru naše fabrike imamo i trening centar u kojem naše operatere na svim nivoima obučavamo u okviru trening centra kroz teorijski i praktični deo i nakon toga u okviru proizvodnog procesa trening na radnim mjestima gdje će u buduće raditi. Kompletan trening je praćen i kontrolisan od strane stručnog osoblja gdje se na osnovu treninga ljudi pripremaju i licenciraju za sve poslove koje će dalje dobaviti. Fabrika Yazaki u Šapcu proizvodit će elektronske komponente za kamione OEM koji će biti izloženi na evropsko tržište. Najveći broj zaposlenih je u samoj proizvodnji, za sve njih je obezbeđena najkvalitetnija obuka. Za sad imamo dve proizvodne linije, jedna nakon te dve proizvodne linije u okviru proizvodnog prostora od nekih 19.000 kvadrata imamo razvojne planove i projekte koji su u toku i koji su u pripremi i kao što rekao do 2019. godine naš plan je da imamo 1700 zaposlenih na nekoliko projekata na kojima se intenzivno radi. U fabrici Yazaki u Šapcu za radnike je predviđena i mogućnost napredovanja. U dosadašnjem periodu 50 zaposlenih je već unapređeno. Grad Šabac je ispunio sve ugovorom preuzete obaveze pripreme i obezbeđenja infrastrukturnih pratećih elemenata.